Univerzitet u Sarajevu kao stub i začetnik visokog obrazovanja i naučnog istraživanja u Bosni i Hercegovini ove godine obilježava 75 godina postojanja. Tim povodom rektor profesor dr. Rifat Škrijelj osvrnuo se na bogatu historiju, uspjehe i izazove s kojima se Univerzitet u Sarajevu suočava, ujedno sumirajući pri kraju mandata ono što je urađeno u proteklih 8 godina mandata. 1949. godine, kada je formiran i kada su tadašnji intelektualci, antifašisti, revolucionari, ljudi koji su branili u to vrijeme državu od fašizma, odlučili formirati Univerzitet u Sarajevu kao kolijevku znanja, kao kolijevku visokog obrazovanja, kao kolijevku nauke i mogao bi reći kao instituciju koja je poslužila za razvoj velikih industrijskih sistema u Bosni i Hercegovini, kao što su bili Energoinvest, Pretis, TAS, FAMOS i tako dalje. Univerzitet u Sarajevu je institucija koja danas u svom sastavu ima 25 fakulteta i 5 naučno-istraživačkih instituta. Institucija koja je prepoznata u evropskom prostoru visokog obrazovanja i istraživanja. Institucija koja je dala doprinos formiranju drugih javnih univerziteta, jer ovog časa u Bosni i Hercegovini ima 8 javnih univerziteta. Mogu slobodno kazati da je Univerzitet u Sarajevu osnivač svih tih univerziteta ili su makar profesori Univerziteta u Sarajevu dali ozbiljan doprinos u njihovom formiranju. Pod vodstvom rektora profesora dr. Rifata Škrijelja, Univerzitet u Sarajevu je postigao pravnu i financijsku integraciju, što je rezultiralo stabilnim financijskim statusom i jačanjem međunarodne reputacije. Pravna i financijska integracija jeste odgovor Univerziteta u Sarajevu u periodu pripreme Bosne i Hercegovine za pristupanje Evropskoj uniji. Evropska unija želi univerzitete snažne, integrisane, inovativne, a Univerzitet u Sarajevu je upustio se u tu avanturu. Mi smo se pravno i finansijski integrisali i već sada imamo pozitivne efekte te integracije u pogledu stabilnijeg finansijskog statusa pojedinih članica koje su bile ranjive zbog svoje specifičnosti i nisu bile u poziciji možda samostalno i opstajati tako dugoročno. Danas u integrisanom univerzitetu one su potpuno, mogu kazati, stabilizirane i mi idemo naprijed svi zajedno. Univerzitet u Sarajevu postigao je značajne međunarodne uspjehe, uključujući dobijanje nagrade za izvrsnost u istraživanju Evropske komisije i Erasmus povelju od 2021. do 2027. što potvrđuje njegovu aktivnu ulogu u evropskom prostoru visokog obrazovanja i istraživanja. Dakle, mi smo neko ko visokoškolska ustanova koja je u evropskom prostoru visokog obrazovanja i istraživanja vrlo aktivna svih ovih 7,5 decenija svoga postojanja i to je nešto što zapravo predstavlja osnov da bismo mogli i dalje da budemo u bliskoj povezanosti sa evropskim fondovima, sa visokim obrazovanjem u evropskom prostoru i tako dalje. Imamo i još jednu treću stvar koju smo ostvarili, jedan treći korak. U prošloj godini smo postali članica jedne alijanse, evropske alijanse univerziteta koje predvodi jedan univerzitet iz Njemačke i mi smo u EUPIS alijansi postali, odnosno toj grupaciji univerziteta, jedan od univerziteta sa ovih prostora, pored sveučilišta u Mostaru. Mi smo iz Bosne i Hercegovine univerzitet u toj EUPIS alijansi, koja okuplja veliki broj univerziteta i koja se bavi vrlo ozbiljnim, mogao bih kazati, povezivanjem tih univerziteta po različitim aspektima njihovog zajedničkog djelovanja u evropskom prostoru visokog obrazovanja. Ta međunarodna reputacija univerziteta je porasla i mi se već od ove godine nalazimo prilično visoko rangirani na QS ranking listi i Times, Univerzitet u Sarajevu se nalazi među 1500 najboljih univerziteta na svijetu na tim prestižnim listama koje povećavaju i pooštravaju svoje kriterije,
a univerzitet napreduje. To je nešto što mi kao univerzitet možemo slobodno kazati je veliki doprinos našeg akademskog osoblja, naših profesora, profesorica, istraživačkog osoblja, pa i nenastavnog osoblja koje predstavlja taj stub u jakom univerzitetu. Nenastavno osoblje je izuzetno bitno i ono prolazi određene edukacije i ono se priprema za evropski prostor visokog obrazovanja. Ni oni nisu lišeni te obaveze. Trenutno Senat Univerziteta u Sarajevu se nalazi u procesu izbora novog rektora. Profesor dr. Rifat Škrijelj s ponosom se osvrće na dostignuća ostvarena za vrijeme njegovog vođenja univerziteta i izražava zahvalnost timu prorektora i šefovima stručnih službi za njihovu posvećenost i trud. Konkurs je zatvoren i vrlo brzo ćemo kao univerzitet imati priliku izabrati rektora univerziteta u Sarajevu, koji će strategiju razvoja univerziteta u periodu koji je pred nama voditi na način kako to programski bude novo izabrani rukovodilac zacrtao. Ja bih htio da kažem da sam kao rektor univerziteta ponosan na 8 godina, 2 mandata po 4 godine, u kojima sam sa svojim timom prorektorica i prorektora, kojima želim iskazati veliku zahvalnost, kao i šefovima stručnih službi univerziteta i njegovih članica, uspješno vodili ovaj univerzitet. Postigli smo izvanredne rezultate za prilike u kojima se mi nalazimo. Sačuvali smo autonomiju univerziteta i akademske slobode. Pokazali da smo institucija koja ima svoj integritet, akademski integritet. Kroz neke konkretne procese smo prošli koji nisu bili tako jednostavni. Bilo je različitih izazova, ali smo na njih odgovorili vrlo ozbiljno i mislim da možemo poslužiti kao primjer u regiji. Prije 15 dana, nepun mjesec dana, u Sarajevu je, na Univerzitetu Sarajevu je bila i komisija sastavljena domaćih i stranih, inostranih stručnjaka, eksperata za akreditaciju institucionalnog univerziteta koja se radi svakih 5 godina. Ja i moj tim prorektorica i prorektora imali smo eto sreću da smo 2 institucionalne akreditacije prošli, jednu 2019. jednu sada 2024. vrlo uspješno. Za ovu sad još nismo dobili rješenje, ali očekujemo svakog dana da se to dogodi. I Univerzitet u Sarajevu ispunjava ono što se od jednog univerziteta očekuje. Kad su u pitanju ove akreditacije, sada će se pristupiti akreditaciji studijskih programa. Imamo saradnju sa velikim brojem univerziteta u svijetu i u Evropi. Naša mreža saradnička, odnosno tih bilateralnih ugovora, imamo jako puno potpisanih, negdje preko 200. Tako da je Univerzitet u Sarajevu poželjno mjesto i za studiranje velikog broja domaćih i stranih studenata. Nastavljajući svoju misiju obrazovanja i inovacije, Univerzitet u Sarajevu je posvećen izgradnji kampusa i razvoju novih studijskih programa. U našem strateškom promišljanju jedna od najvažnijih stvari za univerzitet jeste gradnja kampusa, odnosno izgradnja kampusa koja je, mogu reći, započela izgradnjom univerzitetske biblioteke, čiji je financijer Saudijski fond za razvoj. Ta biblioteka je počela da se, odnosno izgradnja biblioteke je započela i vrlo aktivno se radovi odvijaju. U nekom periodu koji je pred nama krenut će se i sa implementacijom master plana za kampus koji je također završen i čiji je financijer bila Evropska investiciona banka za razvoj. Tako da buduće rukovodstvo Univerziteta u Sarajevu će naslijediti jedan reformisan Univerzitet u Sarajevu koji je pravno i ekonomski integrisan, relativno financijski stabilan, sa ozbiljnom vizijom za razvoj u budućnosti i sa ozbiljno započetim projektima. Rektor profesor dr. Rifat Škrijelj izražava svoj ponos prema novoj generaciji i rukovodstvu Studentskog parlamenta Univerziteta u Sarajevu. Ova dinamična grupa mladih ljudi koji zastupaju interese studenata aktivno učestvuje u radu svih organa univerziteta. Ponosan sam i na novu generaciju i novu garnituru studentskog parlamenta, rukovodstvo
studentskog parlamenta. Ti mladi ljudi okupljeni u studentskom parlamentu kao asocijaciji koja predstavlja studente Univerzitetu Sarajevu, koji participiraju u svim organima i tijelima i u Senatu Univerziteta i Upravnom odboru i radnim tijelima Univerzitetu u Sarajevu, oni daju vrlo ozbiljan doprinos u rješavanju svih pitanja koja se tiču studentske populacije, predstavljaju svoje koleginice i kolege i mogu ravnopravno da sudjeluju u raznim projektima na jednoj potpuno ravnoj nozi, što bi kazali, sa kolegama i koleginicama sa evropskih univerziteta. Skoro su bili dvije radne sedmice, jedna naša delegacija studentskog parlamenta u okviru ovog projekta EU PIS, ove mreže, bili su u Francuskoj i mislim da imamo jednu jako dobru garnituru sada rukovodstva studentskog parlamenta, jedan tim koji vodi studentski parlament sa jednim mladim kolegom koji je master student sa Fakulteta političkih nauka, Imran Pašalić, jedan vrlo vrijedna ekipa i zaista sam i na njih jako ponosan. Naglašavajući kako se Univerzitet u Sarajevu pozicionira u mreži visokog obrazovanja na evropskom i svjetskom nivou, rektor Škrijelj navodi kako očekuje dalji napredak na rang listama, dok je posebno ponosan na naučno-istraživački rad akademskog osoblja. Već 4 godine uzastopno dodjeljujemo nagrade za broj kvalitetno objavljenih naučnih radova u prestižnim časopisima. Kad smo 1. godine dodjeljivali te nagrade, bilo ih je između 35 i 40. 2. godine je preko 60. 3. godine je bilo oko 118, a sad je blizu 200 takvih istraživača na Univerzitetu Sarajevo. Ponosan sam i na to što smo 2018. godine primili 150 asistenata na Univerzitetu Sarajevo. Ali sam isto tako i tužan zato što su nam ove godine zaustavili taj proces na vladi kantona Sarajevo i što Resorno ministarstvo za nauku, visoko obrazovanje i mlade taj proces usporava. No, tim problemom ćemo se baviti i ja prije mog odlaska i oni koji će me naslijediti. To je kontinuirana briga univerzitetskog rukovodstva. Mi moramo imati asistente kako bismo imali profesore. Ako ne primamo asistente, nećemo imati profesore. Ako nemamo profesora, onda nemamo koja predaje studentima. Tako da je Univerzitet u Sarajevu u jednoj, mogao bih reći, vrlo ozbiljnoj strateškoj aktivnosti za jačanje svojih kapaciteta i kao takav ostvario je i ostvarili smo sve pretpostavke za još ubrzaniji razvoj u budućnosti, a on će podrazumijevati, pored izgradnje kampusa, razvoj i uvođenje novih studijskih programa na engleskom jeziku. Na kraju rektor Škrijelj izrazio je svoju vjeru u svjetlu budućnost Univerziteta u Sarajevu. Vjerujem da će Univerzitet u Sarajevu nastaviti napredovati na rang listama i biti lider u visokom obrazovanju Bosni i Hercegovini. Ponosan sam što sam imao priliku voditi ovu instituciju 8 godina, zaključio je Škrijelj. Ono što je moja želja jeste da univerzitet nastavi krupnim koracima ići prema tom evropskom prostoru kvalitetnih univerziteta, jer mi kao univerzitet moramo biti inovativni, moramo kroz buduća istraživanja i kroz buduće obrazovanje naših studenata prihvatati određene standarde koji su uveliko zaživjeli u Evropskoj uniji. Moramo u tom pogledu kao univerzitet prihvatiti još čvršću vezu sa realnim sektorom. Naši studenti moraju tokom studiranja provoditi jedan veći broj dana na praksi. Naši studenti moraju biti pripremljeni više za praktični rad i već se na tome uveliko radi na univerzitetu. A generalno smo kao institucija posvećeni jačanju i kapaciteta akademskog osoblja, njihove referentnosti i njihovih, da kažemo, stvaralačkih sposobnosti. Tako da i naše akademsko osoblje ima kontinuiranu edukaciju i kroz napredovanje i kroz zvanja od asistenta preko višeg asistenta, docenta, vanrednog profesora do redovnog profesora, u svakoj od tih etapa članice i članovi akademskog osoblja imaju nove obaveze pred sobom i kroz te nove obaveze jačaju svoje kompetencije.
To je ono čemu teži Univerzitet u Sarajevu i koji će u budućnosti, siguran sam, biti kao što je i sada lider u oblasti visokog obrazovanja iz Bosne i Hercegovine. Vjerujem u uspjeh ove institucije i ponosan sam što mi je pripala čast da 8 godina vodim Univerzitet u Sarajevu. Zahvaljujući vizionarskom vodstvu i predanosti akademskog osoblja, Univerzitet u Sarajevu ostaje simbol izvrsnosti i inovacije sprema za buduće izazove i prilike koje donosi evropski obrazovni prostor.